Crna Gora, Bugarska i Sjeverna Makedonija ranije su zatvorile zračni prostor za ruske avione, zbog čega je onemogućeno prelijetanje aviona kojim bi ministar vanjskih poslova Rusije Sergej Lavrov doputovao u Srbiju. Kako Lavrov još uvijek nije savladao teleportaciju, njegova posjeta Srbiji zvanično je otkazana. Umjesto sastanka sa Vučićem u Beogradu, Lavrov je održao preskonferenciju u Moskvi, na kojoj je kazao da odnose Srbije i Rusije niko neće uništiti. Nedolaskom Lavrova u Srbiju, Vučić se ponovo vratio balansiranju na dvije stolice. Ako zna, možda su mu Crna Gora, Bugarska i Sjeverna Makedonija kupile još vremena i učinile uslugu. Ministar vanjskih poslova Rusije Sergej Lavrov trebao je danas i sutra boraviti u službenoj posjeti Srbiji i tom prilikom se sastati sa Aleksandrom Vučićem i Miloradom Dodikom. Međutim, ovaj put nije sve išlo po planu. Crna Gora, Bugarska i Sjeverna Makedonija onemogućile su prelijetanje aviona kojim je Lavrov trebao sletjeti na aerodrom u Beogradu. Samim tim, posjeta Sergeja Lavrova praktično je postala nemoguća s obzirom na to da nije postojala opcija ulaska ruskog aviona u zračni prostor Srbije. Vučić poručuje da ga je ambasador Ruske federacije u Srbiji obavijestio o razlozima otkazivanja posjete, te donio dokumente koji to potkrepljuju. I umjesto dolaska u Srbiju, Lavrov je sazvao preskonferenciju na kojoj je hvalio Vučića, te istakao da je glavna stvar u tome da njihove odnose sa Srbijom neće niko uništiti. Zemlje koje su onemogućile let ruskog aviona pozvaće se na naredbe NATO-a i Sjedinjenih Američkih Država. Naši odnosi sa Srbijom neće biti uništeni. Niko ih neće uništiti. Mi smo pozvali Nikolu Selakovića, ministra vanjskih poslova, da u najskorije vrijeme dođe u posjetu Rusiji. Nadam se da avion kojim će on letjeti neće biti podvrgnut sramoti od strane Brisela koji je izgubio svoje lice. Željeli smo da razgovaramo o partnerstvu i međunarodnim poslovima. Oni nisu željeli da nam daju platformu da u Beogradu potvrdimo rusku poziciju po pitanju Kosova i Bosne i Hercegovine. Nisu željeli da mi izrazimo podršku inicijativi za realizaciju Otvoreni Balkan i interesu za ozdravljenje svih zemalja u regionu. Svima je jasno da Evropska unija i NATO žele da pretvore Balkan u svoj projekat i to pod nazivom Zatvoreni Balkan. Ako posjeta ministra vanjskih poslova Rusije Srbiji se smatra katastrofom za svemir na zapadu, onda stvari na zapadu nisu tako dobre. Mi cijenimo hrabru politiku koju je zauzela Srbija i posebno predsjednik Vučić. Njegova je odluka da neće biti dio antiruske politike, a to je ono što Evropska unija od njega traži. Žele da sve države kandidatkinje postanu rusofobne. Ova situacija je pokazala što članstvo Crne Gore i Sjeverne Makedonije u NATO-u znači. NATO ih treba isključivo kako bi kaznio i suzbio Rusiju, kako bi proširio svoje antirusko područje u Evropi. Iz Kremlja poručuju da zatvaranje zračnog prostora smatraju neprijateljskom akcijom. Glasnogovornik Kremlja Dmitrij Peskov izjavio je da bi takve akcije mogle uzrokovati probleme s organizacijom diplomatskih sastanaka na visokoj razini. Međutim, kako navodi, Moskvu neće spriječiti da održava kontakte sa prijateljskim zemljama. Milorad Dodik komentarisao je otkazivanje posjete Lavrova s kojim se sutra trebao sastati. Da sam ja na njegovom mjestu, ja bi ošao do Istanbula, sjeo na redovnu liniju pa došao. Ali eto, on je velika država pa ne mogu da koriste te stvari kao mi mali da koristimo te stvari. U svakom slučaju mi je žao. Mislim da je bilo bi interesantno da smo mogli popričati o tome, a ja vjerujem da će imati priliku narednih 10 dana da ga sretnem u Sankt Peterburgu, ako on bude tamo, sreći s njim. Oglasio se i Plenković, kazavši da ovo nije vrijeme za sjediti na dvije stolice. Pogledajte, to nema veze sa nama, to je stvar između Rusije i Srbije. Srbija, kao i sve zemlje u ovakvim okolnostima, mora dobro paziti čiju stranu bira i čiju stranu drži. Ako ima ambicije ići prema Evropskoj uniji, mora se znati gdje je. Ne može se. Ovo nije vrijeme za sjediti na dvije stolice. Aleksandar Vučić večeras će u 19.30 održati preskonferenciju, te kako je naveo u svom saopštenju, dat će više informacija. Iako su samo sati dijelili Vučića da izabere stranu, neka jača sila ipak ga je spasila. S obzirom na to da posjeta Lavrova za vrijeme ruske agresije na Ukrajinu ne bi bila dobra za Srbiju, Vučić bi se trebao zahvaliti komšijama što su ga spasile i omogućile mu da i dalje sjedi na dvije stolice.
Iako je skoro cijeli svijet uveo sankcije Rusiji, agresija na Ukrajinu i dalje traje, a žestoke borbe vode se u Sjeverodonjecku, gdje Rusi uništavaju sve. Iako su nakon početka ruske invazije na Ukrajinu cijene u svijetu podivljale, Putin tvrdi da kriza i rast cijena nema nikakve veze sa Rusijom. Erdogan ističe da Evropa previše paniči zbog rata u Ukrajini. Zbog zatvaranja zračnog prostora iz Rusije, Crnoj Gori, Bugarskoj i Sjevernoj Makedoniji prijete balističkim raketama i zatvaranjem gasa. Poslije napredovanja ukrajinskih snaga, situacija se umeđu vremenu pogoršala u Sjeverodonjecku, ključnom gradu na istoku i trenutnom epicentru žestokih sukoba sa ruskim trupama. Kako je navedeno, Rusi uništavaju sve sa svojom uobičajnom taktikom spržene zemlje, tako da ne ostane više ništa da se brani. Na istoku Ukrajine ubijen je ruski general Roman Kutuzov, a ovim se dodatno proširila lista visokih oficira ruske vojske koji su stradali u ratu u Ukrajini. Volodimir Zelenski posjetio je liniju borbi u regiji Zaporožje, te poručio vojnicima da zaslužuju pobjedu, ali ne pod bilo koju cijenu. Vladimir Putin izjavio je da kriza zbog rasta cijena u svijetu nema nikakve veze s Rusijom. Evropljani nisu slušali naše hitne zahtjeve da se sačuvaju dugoročni ugovori o isporuci istog prirodnog plina evropskim zemljama, a počeli su raskidati ugovore. Ovo se negativno odrazilo na evropsko energetsko tržište. Cijene su skočile. Rusija apsolutno nema ništa sa tim. Erdogan tvrdi da Evropa paniči zbog rata u Ukrajini. U vrijeme kada se naša zemlja već 11 godina uspješno nosi sa ilegalnom migracijom iz Sirije, u Evropi opažamo paniku zbog rusko-ukrajinske krize. Molimo se za brzi izlazak svijeta iz ovog kritičnog perioda. Uprkos ruskoj prijetnji zapadu, Velika Britanija šalje svoje prve rakete dugog dometa u Ukrajinu, ali nije zvanično potvrđeno koliko će oružja biti poslano. Direktor Ruske državne svemirske agencije Roskosmos zaprijetio je Crnoj Gori interkontinentalnim balističkim projektilima, jer je zatvorila svoj vazdušni prostor za avion koji je trebao da preveze Sergeja Lavrova u Beograd. Također iz Rusije su poručili da Sjevernoj Makedoniji, Crnoj Gori i Bugarskoj ne treba isporučivati ruske energente zbog njihovog današnjeg poteza.